وبادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مغتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Studio Sabir. Studio Sabir ima čast da vam predstavi novo audio izdanje pod nazivom Islamsko vjerovanje predavača doktora Zuhdije Adilovića. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Draga braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na samom početku molim Allaha Đelešanuhu da nam podari da se okoristimo ovim zajedničkim druženjem, prije svega sa Kur'an i Kerimom. Za početak bih želio da ukažem na par uvodnih napomena. Naime, s obzirom da živimo u vremenu teških iskušenja, velikih događaja, svakako je uputno da analiziramo stanje muslimana, odnosno razlog zbog koje su muslimani u ovakvom stanju kakvo jeste, nama svima poznato, i da od te analize krenemo sa predavanjima iz akajda. Analizirajući stanje muslimana danas, jedan od orientalista je zapadnjaka, dakle, uočio vrlo slikovito, pa rekao sljedeće: interesantan je primjer muslimana. Prve generacije muslimana su vjerovale u Božiju odredbu. Vjerovala da je sve određeno od Allaha Đelešanuhu. Ali to ubjeđenje, to vjerovanje je bio izvor njihove snage, junaštva, elana, pokretljivosti, radinosti i svega ostalog što ih je dovelo na vrh svjetske ljestvice i postali su vođe ljudske civilizacije i vodile čovječanstvo pravim putem nekoliko stoljeća. Međutim, današnji muslimani isto tako vjeruju u potpuno isto, vjeruju u sudbinu, vjeruju da sve određeno. Ali je interesantno da je to ubjeđenje kod današnjih muslimana rezultiralo sasvim suprotnim rezultatom. Naime, vjerovanje u odredbu kod današnjih muslimana jeste isprika za njihov nerad, za njihovo neznanje, za njihovu zaostalost i za mnogo toga negativnog, kako sami kažu, pa tako je Bog htio, šta se tu može. Vidimo dakle kako vjerovanje u istu stvar, u isti temelj, može da proizvede potpuno različit rezultat s obzirom na način shvatanja istog. Stoga je i itekako potrebno da izučavamo akajd, da obnovimo naše znanje iz vjerovanja, da jednostavno na jedan način u svjetlu savremenih dešavanja pojasnimo i do u detalje objasnimo i temelje imana koje mi svi znamo i koje smo kao djeca naučili. Prije svega treba znati da je glavni izvor islama, pa i islamskog vjerovanja, Kur'an i Kerim. I da je prvi korak ka izučavanju akajda, ka jačanju vjerovanja, našeg imana, upravo druženje sa Kur'anom. Čitanje, isčitavanje Kur'ana, proučavanje kur'anskih tema, upravo sa nijetom dolaska do upute koju je Allah Đelešanuhu poslao preko Kur'an i Kerima ljudima. Naime, interesantno je zašto muslimani danas općenito, a pogotovo kod nas ovdje u Bosni, tako malo čitaju Kur'an.
Kad kažem čitaju Kur'an ovdje kod nas Bošnjaka, mislim na čitanje Kur'ana u prijevodu. A rekao sam, Kur'an je osnov i temelj Islama uopće, pa i islamskog vjerovanja. Koliko je značajno prilaziti životu kroz Kur'an, razmišljati o svemu kroz Kur'an, prosuđivati, zaključivati, donositi važne odluke u životu, to najbolje govori činjenica da je Allah dželešanuhu Kur'an objavio iz potrebe ljudi, iz razloga što ljudi nisu u stanju sami da odaberu pravi put, da iznađu pravi put kojim trebaju hoditi i da postave pravilan sistem, pravilan recept, pravilan plan, viziju života na ovom svijetu bez kur'anske upute. Stoga je veoma važno sve što je u Kur'anu spomenuto. Ovom prilikom se sjetih jednog svog profesora koji mi kaže prije nekih 20 godina je studirao u Kanadi i jednom Kanađanu ponudio Kur'an. Naime, u njemu je vidio nešto i smatrao je da bi možda bio blizu Islama i tako dalje i ponudio mu Kur'an da pročita u prijevodu na engleskom jeziku. Tada taj Kanađanin je nakon izvjesnog vremena vratio prijevod Kur'ana i zahvalio se našem profesoru rekavši: ja ne mogu prihvatiti vjeru čija knjiga toliko posvećuje kravi. Naime, znamo svi da u Kur'anu najduža sura Al-Baqara, druga sura u Kur'anu, i nosi naziv krava i govori, dakle, o kravi tamo u jednom slučaju u toj suri. Prošlo je godina od tog događaja, jel tako? Allah dželešanuhu je htio da, kao što smo još svjedoci, a pogotovo unazad nekoliko vremena, da cijeli svijet, pogotovo Europa, govori upravo o kravi, o kravljem ludilu, o bolesti i tako dalje. Pa kaže taj naš profesor da mi je sad sresao tog Kanađana, da vidi da nije bez razloga Allah dželešanuhu spomenuo u Kur'anu upravo kravu, a pogotovo kad znamo da se krava i dalje obožava, recimo u Indiji i tako dalje. Hoću da kažem da sve što je u Kur'anu spomenuto, svaki pojam, svaki termin, svaka životinja, svaka pojava ima svoj smisao, ima svoju svrhu. Dakle, svaki kur'anski ajet u sebi nosi uputu i poruku ljudima koji danas žive, koja im može poslužiti u vremenima u kojima se oni nalaze i preko koje će sigurno doći do te upute koja važi za njihova vremena i njihova iskušenja kojima su izloženi. Stoga jeste bitno znati da je jačina imana pojedinca ovisi o njegovoj spoznaji temelja imana, o njegovom znanju o tim temeljima. Naime, kako će naše riječi la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha, imati svoju težinu, imati svoj značaj, utjecati na naše ponašanje, na svaki korak u našem životu, ako mi o Allahu svevišnjem dželle dželaluhu ne znamo gotovo ništa ili veoma malo. A činjenica je da trećina Kur'ana govori o svevišnjem Allahu dželle šanuhu, njegovim svojstvima, njegovim djelima, o tome kako je on svemoguć, kako je on sve stvorio, kako sve održava, kako od njega sve zavisi, kako nijedan jedini list sa drveta, bilo kog drveta na svijetu, ne može pasti bez odobrenja svevišnjeg Allaha dželle šanuhu, bez njegovog emera, bez njegove naredbe. Dakle, trećina, 200 stranica Kur'ana govori o Allahu dželle šanuhu. A mi, jednostavno, ne družeći se sa Kur'anom, nemamo načina da o tim svojstvima, o tim osobinama pročitamo i saznamo iz drugih izvora. Naime, činjenica je da o tome ne možemo ništa čuti na televiziji, nažalost, ni u većini štampe pročitati, niti se o tome govori na sjelima, niti se o tome govori u bilo kakvim prilikama. Dakle, ostaje jedino Kur'an. I stoga je prvi korak izučavanja imana, jačanja i izgradnje imana, upravo prilazak Kur'an i Kerimu i postupanje po receptu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je preporučio, naredio muslimanima da ne bi smjelo proći više od 40 dana, a da svako od njih ne prouči, ne pročita cijeli Kur'an, upravo prije svega radi upute, radi konkretnih uputstava za njegovo ponašanje u njegovom vremenu i u njegovom životu na ovome svijetu. Kada govorimo o islamskom vjerovanju danas, u situaciji smo da govorimo sa dva aspekta. O islamskom vjerovanju i njegovoj ulozi u životu čovjeka, odnosno na svjetskom planu, uloga islamske misli, islamskog vjerovanja u dešavanjima danas. I s druge strane, na našem lokalnom planu ovdje u Bosni i Hercegovini, mi se nalazimo u fazi obnove i izgradnje, u postratnom periodu. Svakako da bi trebao da nam bude prioritet u toj fazi izgradnje i obnove
obnova i izgradnja našeg islamskog identiteta, našeg islamskog bića. Obnoviti lik muslimana, lik istinskog muslimana danas u savremenom dobu, koji živi islam, koji dovoljno poznaje Kur'an, da Kur'anom govori, da pomoću Kur'ana, rekao sam, prosuđuje, odluke donosi. Allah dželešanuhu kaže: "Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Zaista ovaj Kur'an upućuje na najbolja rješenja. Dakle, Allah dželešanuhu u ovom ajetu kaže da Kur'an upućuje na najbolja rješenja općenito, dakle u svim prilikama, u svim domenima, u svim segmentima čovjekovog života. I nema sumnje da ukoliko se budemo istinski družili sa Kur'anom svakodnevno, ukoliko uspostavimo balans između onoga što čitamo, što slušamo, što gledamo, sa čime se u životu susrećemo, i izvora istine i upute, izvora uspjeha, a to je Kur'an i Kerim, Allahu dželešanuhu riječ, da ćemo samo tako moći uspjeti, dakle, u svom životu, biti spašani, odoljeti svim izazovima vremena u kojem živimo. Dakle, navikavati se na Kur'an, druženje sa Kur'anom, otvarati svaki dan Kur'an, u prijevodu kažem, da razumijemo šta tamo piše, da dođemo do te upute koju Kur'an u sebi nosi, a koja je djelotvorna i od koje zavisi sreća i nesreća čovjeka na ovome svijetu, a isto tako sreća i nesreća, odnosno spas ili propast na budućem svijetu. Odlučio sam se da krenem od sure Yunus, jedna od kuranskih sura koja tretira akaidsku problematiku, koja tretira pitanja akaida, vjere u Allaha dželešanuhu, negiranja poslanstva od strane nevjernika i dokaza Allaha dželešanuhu postojanja, njegovog stvaranja i tako dalje, upravo da vidimo kako se kroz Kur'an uči, jača i jednostavno obnavlja iman vjernika muslimana koji jeste vjernik. Ovim želim da skrenem pažnju svim muslimanima na važnost učenja, proučavanja, čitanja Kur'ana na našem jeziku sa nijetom upute, dolaska do upute koju je Allah dželešanuhu nama uputio. Naime, sura Yunus je u 11. džuzu Kur'ana Kerima, 10. sura po redu u Musafu, nosi naziv po jednom od poslanika Yunusu alejhisselam i spominje njegov slučaj interesantan koji se desio, dakle, tom poslaniku, da je bačen u more i da ga je bila progutala riba, velika riba, jeli? I da ga je Allah dželešanuhu spasio zbog njegove dove koju je učio. Sura Yunus dolazi u Kur'anu Kerimu posle sure Teube, u kojoj, dakle, u prethodnoj suri, u suri Teube, su spominjane osobine poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dakle ličnost poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a u ovoj suri, suri Yunus, Allah dželešanuhu negira sve sumnje, pobija sve nasrtaje na objavu sumnje nevjernika koji su poricali poslanika sallallahu alejhi ve selleme kao poslanika. Nakon što je u prethodnoj suri govorio o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kao, dakle, neću reći savršenom, ali u smislu najpozitivnijem liku čovjeka općenito, o njegovim svojstvima i osobinama, sada ovdje Allah dželešanuhu govori o njegovom poslanstvu i o tome kako je poslanstvo Allahov dželešanuhu dar. To je ta veza, kontinuitet kuranskih sura, jeli, tematski gledano. Sura Yunus govori o Allahovim dželešanuhu objavama, govori o tome da je jedino Allah dželešanuhu svemogući, zaslužuje da se obožava, da se njemu upućuje bilo šta od ibadeta. Zatim se u suri spominju kazivanja o vjerovjesnicima i prijašnjim narodima koji su živjeli prije nas, i na kraju se govori o proživljenju posle smrti. Sura Yunus na samom početku, dakle, govori o tome da je Allahov dželešanuhu zakon, da je Allah tako htio, da je svakom narodu poslao poslanika. I to poslanika kao jednog od njih, dakle, poslanika ljudima slao među ljudima. Svakom narodu jednog između njih je odabrao i objavio mu objavu kao uputu tom narodu. Upravo iz razloga što je on jedan od njih, što i razumije, što će oni njega razumjeti i tako dalje. Međutim, Allah dželešanuhu kaže u drugom ajetu ove sure: "Ekane lin nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas." Zašto je čudno ljudima što mi objavljujemo jednom između njih?
Opomeni ljude, a vjernike obraduju divnom nagradom kod gospodara njihova. Nevjernici govore, ovo je zaista pravi čarobnjak. Dakle, sama sura počinje odgovorom o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i o tome kako su ga mušici nijekali i nisu priznavali za poslanika. Razlog tome je što su mušrici, idolopoklonici, imali svoj akaid, svoje vjerovanje, koje je bilo oprečno onome čemu je pozivao poslanik sallallahu alejhi ve selleme i zato je naišao na otpor. Oni su krivo vjerovali i teško im je bilo da prihvate istinu, da prihvate objavu koju je Allah dželešanuhu poslao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešanuhu njihove primjedbe, njihove sumnje koje su iznosili demantuje, pa kaže: "Wa ma kana hadha al-Qur'anu an yuftara min dunillah." Ovaj Kur'an nije mogao niko izmisliti. Njega je mogao samo Allah dželešanuhu objaviti. "Am yaquluna iftara? Qul fa'tu bi suratin mislih." Zar oni kažu da ga je on izmislio? Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Reci im, neka oni onda dođu ili načine barem jednu suru, barem jedno poglavlje slično kuranskom tekstu. Dakle, ovo su izazovi Allaha dželešanuhu cilom čovečanstvu, ljudima i džinima. Ako sumnjate u Kur'an kao Božju riječ, ako ne prihvatate tu činjenicu, onda načinite nešto slično Kur'anu. To je izazov kog je Allaha dželešanuhu uputio prije 1421 godinu i koji važi i danas i koji će važiti do sudnjega dana. Čovečanstvo je ostalo nemoćno po tom pitanju. I pored napretka, nauke, znanja, književnosti i svega što je potrebno da bi se načinilo nešto, da bi se napisao tekst sličan Kur'anu, cijelo čovečanstvo je ostalo bespomoćno na tom planu. Naime, sama činjenica da je Allah dželešanuhu sačuvao Kur'an u originalu, onakav kako ga je objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme prije 1422 godine, jeli, dovoljno govori o tome da je sam Kur'an fenomen i da je dokaz Allahove moći. Ne postoji ni jedna knjiga danas na svijetu koja je štampana u tolikom broju primjeraka i da su svi ti primjerci bez izuzetka potpuno identični, potpuno jednaki, bez izmjene jednog harfa, jednog slova. Što nije slučaj ni sa jednom drugom knjigom. Kada su u pitanju ljudi koji su učenjaci, pisci, književnici koji su napisali knjige, ili tako, obično, dok su još živi, u svakom novom izdanju svoje knjige, svoga dijela, nešto preprave, nešto dodaju, nešto izostave i tako dalje, dok Kur'an jeste ovakav kakvog imamo danas od samoga početka i Allah dželešanuhu zagarantuje njegovo čuvanje i kaže: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Zaista smo mi objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati. Sama činjenica, dakle, da je Kur'an sačuvan, da ne postoji ni jedna knjiga na svijetu koja je tako sačuvana, koja je, dakle, potpuno originalna, bez obzira na vremena koja su prošla, je dovoljna da danas ljudi vide znak Božji, znak Allaha dželešanuhu u tome i da prihvate istinu i da prihvate njegovu uputu. Dalje, kada Allah dželešanuhu odgovara mušicima, kada odgovara nevjernicima, upućuje im tako logička pitanja, tako jake i snažne argumente. Pa kaže između ostalog: "Kul men yerzukukum min as-sama'i wal ard, am man yamliku as-sama'a wal absara wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbir al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun." Upitajte njih, te koji sumnjaju u vjerodostojnost Kur'ana, u istinu Kur'ana, u činjenicu da je Kur'an Allahova riječ. Ko vas to obskrbljuje? Ko vam to s neba na faku šalje? Ili ko daje sluh i vid? Ko izvodi mrtvo iz živog i tako dalje? Ko sve određuje, ko svime upravlja? Zasigurno je da će oni odgovoriti: Allah, kaže Allah dželešanuhu. Faqul afala tattaqun. Onda im reci: pa zašto se Allaha ne bojite? Zašto njegove naredbe ne slijedite? Zašto se ne klonite onoga što je on zabranio? I ovo je jedan fenomen, dakle, stvaranje iz mrtvog. Oživljavanje je svojstveno jedino svevišnjem Allahu dželešanuhu. Nauka, tehnika, nauka danas, dakle, pored svog napretka i tako dalje, nije u stanju ništa da uradi na tom planu stvaranja iz, dakle, oživljavanja ili stvaranja iz ničega. Stvaranja živog iz neživog i tako dalje. Sve su to
jaki, logički dokazi koje Allah Đelešanuhu upućuje nevjernicima, onima koji sumnjaju u Kur'an, onima koji ne priznaju poslanika sallallahu alejhi ve selleme za poslanika. Normalno, na ove dokaze oni odgovora nemaju i ostaje samo da priznaju istinu ili da ostanu uporni u slijeđanju šejtanskog puta, taguta, jeli, svojih prohtjeva, dunjaluških interesa i da nastave svoju borbu protiv istine i Allahove Đelešanuhu uputi. Dalje, u suri Yunus Allah Đelešanuhu govori praktično kroz primjere poslanika koji su slati prijašnjim narodima, kako su njihovi narodi negirali poslanike, poslanstvo uopće objava od Allaha Đelešanuhu, ali kako su na kraju pobjeđivali i uspijevali upravo poslanici, oni koji su slijedili uputu i oni koji su je s njima prihvatili, jer su jednostavno bili potpomognuti od strane svevišnjeg Allaha Đelešanuhu i sva snaga i sila raznih naroda i silnika među njima je bila uzaludna i na kraju je pobjedila istina, pobjedila Allahu Đelešanuhu uputa. Ovim Allah Đelešanuhu upućuje ljude danas na razmišljanje da prouče istoriju, da prostudiraju, da vide, da se upitaju za razloge propasti i stradanja prijašnjih civilizacija i da priznaju Allahu Đelešanuhu uputu, da uzmu pouku iz tih stradanja i da oni ne idu njihovim putem, nego da prihvate istinu i da budu spašeni i uspiju u svome životu na ovome svijetu, a i spašeni na budućim. Kaže Allah Đelešanuhu u ovoj suri: Ja juhal nasu kad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama jahtadi li nafsih. O ljudi, došla vam je istina od vašeg gospodara. Onaj koji je prihvati, onaj koji se uputi pravim putem, fa innama jahtadi li nafsih, to je uradio zbog sebe. Ovo je kuransko pravilo. Sve što je Allah Đelešanuhu čovjeku propisao, propisao je zbog čovjeka, zbog nas, ne zbog sebe. Allahu Đelešanuhu ne treba ništa. On je svemoguć, sveznajući, neovisan. On je iznad svega. On nije potreban ničemu. Zato sve što je propisao od ibadeta pa dalje jeste u interesu čovjeka i ljudi u životu na ovom svijetu, u interesu zajednice čovječanstva. Sve to što je propisano jeste propisano za čovjeka radi preodgaja njega samog, radi jednostavno te stalne borbe između dobra i zla koje čovjek u sebi nosi i tim sredstvima koje Allah Đelešanu propisao čovjek pomaže svojoj dobroj strani i na takav način uz Allahu Đelešanu pomoć uspijeva da savlada svoje zlo i da bude dobar i da bude od koristi ljudima. Allah Đelešanu počinje ovu suru nakon Bismillahirrahmanirrahim riječima Elif Lam Ra, tilka ajatul kitabil hakim. Elif Lam Ra, ovo su ajeti mudre knjige. O ovim harfovima na početku pojedinih sura ne bih puno govorio, to je pitanje tefsira više, jel tako? U svakom slučaju, ulema smatra da ovim Allah Đelešanuhu, dakle slovima, a ne riječima, slovima koje su poredane na razni način u raznim početcima raznih sura, Allah Đelešanuhu želi da ukaže na mu'đizu, na fenomen, na jednostavno Allahovo Đelešanuhu porijeklo Kur'ana, tako što spominje ove harfove, ova slova pojedinačna na početku određenih sura, da ukaže ljudima da su ove riječi, kur'anske riječi, Allahovo Đelešanuhu upute, kazane istim slovima kojima vi govorite, koje imate, koje poznajete, ali vi niste u stanju da nešto slično načinite, da nešto slično napišete i uradite. Dalje kaže Allah Đelešanuhu: Akana li nasi ajaban an auhajna ila rajulin minhum an anzirin nasa u bašir illazine amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al kafiruna inna hada lasahirun mubin. Kaže Allah Đelešanuhu u ajetu kog sam već citirao: Zašto je čudno ljudima što mi objavljujemo jednom između njih? Opomeni ljude, a vjernike obraduj divnom nagradom kod gospodara njihova. Nevjernici govore: Ova je zaista pravi čarobnjak. Naime, Allah Đelešanuhu u vidu čuđenja govori u ovom ajetu: Zar se ljudi čude? Dakle, Allah Đelešanuhu kao da se čudi čuđenju ljudi, odnosno nama ukazuje na to da ljudi nemaju razloga da se čude, da se zapitkuju zašto je poslanik poslat između njih. Naprotiv, Allah Đelešanuhu je sveznajući, najmudriji i on je znao koga će izabrati. U povodu objave ovog ajeta kerima se navodi od Ibn Abbasa da je rekao: Kada je Allah Đelešanuhu objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme objavu Kur'an, Arapi su to zanijekali, mušrici u Mekki su to zanijekali, odnosno nisu ga prihvatili. Pa su rekli: Allahu a'zamu min an yakuna rasuluhu bashara. Allah je iznad toga. Allah je uzvišeniji. Dakle, na uzvišenijem mjestu iznad toga da njegov izaslanik, da njegov poslanik bude jedan obični čovjek. Pa je onda Allah Đelešanuhu objavio ovaj ajet u kom je direktno odvraća na te njihove sumnje, na te njihove prigovore i izgovore. Naime, u drugom ajeti kerimu Allah Đelešanuhu iznosi druge
prigovore mušrika tada, koji su rekli: "Leula nuzile hadal Kur'anu ala ređulim minel kalitejni azim." Zašto ovaj Kur'an nije objavljen poznatom čovjeku, uglednom velikanu Mekke, misleći na El Velida ibn Mughiru u Mekki, dakle, kog su oni smatrali svojim vođom, svojim liderom, koji je za nje bio najugledniji, pa su onda kazali: ako je iko zaslužio da bude poslanik Allahov, da bude počašćen tako, onda je to ovaj čovjek. Allah dželešanu, dakle, sve te njihove sumnje u Kur'anu iznosi i na njih uzvraća, pa kaže: ehum jaksimuna rahmeta rabbik. U drugom ajetu, u drugoj suri, Allah dželešanu kaže: zar oni hoće da dijele milost gospodara tvoga? Dakle, Allah dželešanu im kaže: zar vi imate pravo da vi raspolažete onim što je Allahovo? Allah dželešanu daje svoju milost onome kome on hoće. Rekao sam da je zakon, jedan od zakona Allahovih u životu na ovome svijetu, da je poslanike birao među ljudima, i objavu koju je slao narodima je slao preko poslanika koji su bili između njih, da bi ih mogli razumjeti, da bi jednostavno služili kao primjer primjene te objave u praksi u životu na ovome svijetu. Kaže Allah dželešanuhu: "Velau dja'alnahu melekan laja'alnahu rajulan wa lalabasna 'alayhim ma yalbisun." Aj da smo meleka poslali kao poslanika, mi bi ga načinili čovjekom, mi bi ga poslali u ljudskom liku i dali bi mu da obuče ono što oni oblače, što oni nose, da bude jedan od njih. قل لو كان في الارض ملائكه يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Kaže Allah dželešanuhu u drugom ajetu: reci da su na zemlji meleci, da oni na zemlji žive, mi bi poslali poslanika meleka da im bude poslanik. Međutim, pošto se radi, dakle, o ljudima, Allah dželešanuhu je jednog među Kurejševićima odabrao i učinio ga poslanikom i zadužio da prenese istinu svevišnjeg Allaha dželešanuhu tom narodu. ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد وارفعوا دين محمد في ديا. Dalje kaže Allah dželle šanuhu: Allahu yastafi min al-mala'ikati ar-rusula wa min an-nas. Allah dželle šanuhu odabire od meleka i od ljudi poslanike. Allahu a'lamu hayta yaj'alu risalatahu. A Allah dželle šanuhu najbolje zna kome će svoju risalu podariti, svoju uputu, svoju objavu, dakle, dati, koga će izabrati kao poslanika. A što se tiče logike i rezona ljudi, on je svakako ograničen. Allah dželle šanuhu je iznad ljudi, iznad ljudske logike, i zasigurno je da oni griješe, jer su smatrali da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prvo bio siroče, nije dakle bogat, dalje da je siromašan, i ostale te primjedbe koje su vezane za njegov dunjalučki status u životu na ovom svijetu, što svakako ne stoji, jer to nije suština. Njegova je zadaća da prenese objavu i uputu Allaha dželešanuhu, da upozori ljude od grijeha, od onoga što je neispravno, a da ih uputi na pravi put i da im donese radosne vijesti o onome što ih čeka ukoliko taj put prihvati. Naime, kako smo vidjeli u ovom ajetu iz ove sure, nisu imali nekakvog valjanog dokaza da odbiju Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme za poslanika. Onda kažu: ovaj je zaista pravi čarobnjak. Dakle, kada nemaju logičkog dokaza, razumskog dokaza za takvo nešto, onda iznalaze bilo kakve optužbe, razloge da opravdaju svoje stavove i da ga ne prihvate kao takvog, kao poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa kažu: on je obični čarobnjak, on je sihirbaz i tako dalje. To je inače svojstveno ljudima koji nešto negiraju bez argumenta, bez razloga. Jedna arapska poslovica kaže da je ruža kriva zato što je crvena. Dakle, nema nikakvih manjkavosti. Ruža je pojam ljepote, pojam pozitivnog, pojam svega što je dobro, jel tako? Ali kada neko hoće da kaže nešto, da iznađe primjedbu, da jednostavno ne prihvati tako nešto kao takvo, onda će reći bilo šta. Tako su rekli: ruža je dobra, u redu je, ali je problem što je crvene boje. Tako su i ovdje oni kazali poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da je sahir. Sahir u arapskom jeziku znači onaj koji pravi i čini sihr, ali sihr je širok pojam, između ostalog znači i sposobnost, vještinu, što i jest donekle mađioničarstvo, dakle taj bezazlani početni dio mađioničarstva. Samim tim što su ga optužili za sihr, priznaju da je vješt u govoru, da je govor taj kojeg oni ne prihvataju, nešto iznad, nešto bolje, savršenije od njihovog govora kojeg imaju i tako dalje. Allah dželle šanuhu odmah na početku ove sure nas upozorava kako je to knjiga koja je precizno sazdana, koja je jasna, i da je
sadržala ili da sadrži sve ono što je čovjeku potrebno za njegov ispravan život, počevši od halala i harama, onoga što je zabranjeno i dozvoljeno, pa do svega ostalog što je potrebno čovjeku u životu na ovome svijetu. Zatim, vidjeli smo kako Allah Dželšanu na samom startu, u samom početku ove sure, govori o tome kako je Allahova mudrost da pošalje poslanika kao jednog među narodom kojim šalje svoju uputu. Isto tako, upućuje na činjenicu da se ljudi ne trebaju vrednovati po bogatstvu, po tome jesu li jetimi bili ili nisu i tako dalje, nego da je istinski kriterijum upravo bogobojaznost, slijeđenje upute, prihvatanje Allahovog Dželešanovog poziva, i onaj koji Allahov Dželešanovog poziv prihvati postaje najkorisniji član zajednice u kojoj živi, i to je njegova vrijednost. In akramakum indallahi tqakum, kaže Allah Dželešanovog, zaista je najčasniji, najvrijedniji među vama onaj koji je najbogobojazniji. Vidjeli smo samo ova dva ajeta, dakle ovako sadržajnih poruka, kako Allah Dželešanuhu objašnjava zadaću poslanika, da je njihova zadaća da opomenu i da ukažu na greške ljudima i da ih pozovu u uputu istinu i da im donesu radosne vijesti o onome što ih čeka ukoliko tu uputu prihvate. U Sahih Buhari i Muslimu se prenosi hadis u kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Lije hamsetu esma, ana Muhammedun wa Ahmed." Ja imam pet imena, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam Muhammed i Ahmed. Wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr. Ja sam onaj koji briše, odnosno al-mahi, onaj kojim Allah dželle šanehu briše kufr, briše nevjerstvo. Wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami. I kaže Allah dželle šanehu će ispod mene, odmah pored mene proživjeti ljude, al-hashir, onaj koji proživljava. Wa ana al-aqib, ja sam posljednji u nizu poslanika koje je Allah Đelešanuhu poslao, i u Kur'anu ga nazvao Hatemun Nabijin, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam posljednji poslanik. Rekli smo kako onaj koji hoće nešto da odbije istinu bez razloga, bez argumenta, poteže ili poseže za optužbama koje su neosnovane, koje nema nikakvog smisla, tako su nazvali poslanika sallallahu alaihi wasallam da je sahir. Rahim Allah, aman Allah. Sve ih izgubi, radujte se mu'mini, Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah, illa Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah, illa Allah. İzindane sedan ti, za kafire sagradi, tamo brate ne idi, od greha se okreni. Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah, illa Allah. Kerim Allah, Rahim Allah, aman Allah, illa Allah. Lice mi je تحت أقدام الغزاة أرعدت في الثأر روحي واغتلى فيها نضى كلما Studio Sebin Zencala nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučno-edukativnog programa
te crtanih filmova za najmlađe. Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413257. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullama